Kraj spomenika na srpskom vojničkom groblju u Osatici u selu Moštanica cveće su položili predstavnici udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine, Subnora, Planinarskog kluba Želničar 2006. i odreda izvidjača Sime Pogačarević. Posle skoro 4,5 veka osmanlijske okupacije oslobođeni su Vranje i okolina. U borbama su od 28. do 31. januara 1878. godine učestvovali Šumadijski korpus pod komandom generala Jovana Belimarkovića i korpus srpskih dobrovoljaca. Udruženje potomaka, kao i ostalo udruženja rodoljubive orijentacije, trajno će čuvati uspomenu na ove naše slavne pretke koji izginuše za slobodu svoje otvožine i neki im je večna slava, ja bih dodao i hvala. Slava. Članovi Planinarskog kluba Želničar 2006. su tokom 14. pohoda od Vranja do Srpskog vojničkog groblja u Osatici prevalili 20 km.